Pa ja moram priznati da sam malo zbunjen ovim dokumentom, jer ovaj dokument ima 180 strana, a ja ovdje nigdje nisam pročitao da se pominju Brazil, Rusija, Indija, Kina i Saudijska Arabija. Jer ja, koliko znam, prije par mjeseci gospodin Dodik je izjavio da se okrećemo BRICS-u, da izlazimo iz tog puta prema Evropskoj uniji. Ja sada ne znam u šta da vjerujem. Da li da vjerujem u što je gospodin Dodik rekao prije 3 mjeseca ili da vjerujem u ovoj tački dnevnog reda od kojoj trenutno raspravljamo. Pa nadam se da će mi neko riješiti ovu nedoumicu. Sljedeća stvar, ono što isto se ovdje mnogo pominje i što je premijer pominje, Svjetsku banku. Ja sad opet imam nejasnoću. Gdje je, gospodo, sjedište Svjetske banke? Je li u Vašingtonu? Je li gospodin Dodik pod sankcijama i još neki ljudi ovdje? A nama su puna usta Svjetske banke. Ja sad ne, potpuno sam zbunjen. Nadam se da ću i na to dobiti odgovor. Što se tiče mišljenja Fiskalnog savjeta, koje ovdje kaže da bi se sproveo kako treba program ekonomskih reformi, jedna od stavki je povećanje zaposlenosti, posebno mladih žena i lica u ranjivim društvenim grupama. Pred izbore 2022. godine, opet gospodin Dodik je rekao da više nema duplih funkcija, ide jedan čovjek, jedna plata. Koliko ovdje ljudi ima što prima 2 ili više plata? Zar ne bi mogli zaposliti ljude ako uvedemo to što je gospodin Dodik predložio? Da s riječi pređemo na djela i onda kad bude jedan čovjek, jedna plata, samim tim će se otvoriti više radnih mjesta. Mislim, čak i preko 10.000 radnih mjesta da bi se otvorilo, kada bi primali jedan čovjek, jedna plata. Molim i za to objašnjenje. Pod broj 2, kaže unapređenje poslovnog okruženja, tržišta i spremnosti za zelenu i digitalnu tranziciju. Ovo možemo uraditi ako eliminišemo korupciju, kriminal, trgovinu narkoticima, cigarama i dalje. Ja dolazim iz sredine, odnosno iz Hercegovine, gdje opijati, šverc, cvjeta. I to svak zna ko radi i niko ništa ne preduzima. Ali dobro, jer volimo Srpsku. Kaže pod broj 3, poboljšanje efikasnosti, transparentnosti i odgovornosti javnih preduzeća. Evo uzet ćemo javno preduzeće o kome ja pričam i koje sam totalno razobličio. To je, na primjer, Nacionalni park Sutjeska. Tu se dešava, odnosno sutra će pasti, ja mislim, jedan rekord u tom nacionalnom parku. Rekord je bio do sad da radnici ne primaju platu 72 dana, a izgleda da će sutra pasti rekorda, jer sutra dolazi 73. dan kako radnici Nacionalnog parka nisu primili platu. I ko je sad tu odgovoran? Šta je sa novim direktorom? Doktorantom na Megatrend univerzitetu u Beogradu. Jer, gospođo Vidović, pofoči ti radnici se kunu u vas da ste im odobrili neki kredit od 5 miliona. Da samo što nije. A inače, da znate, taj direktor trenutno ne priča ni sa savjetnikom, ni sa upravnim odborom. A prošlu skupštinu sam ja u diskusiji sa gospodinom Vipotnikom ovdje rekao jedan očit primjer kriminala u toj ustanovi, kad sam pitao gospodina Vipotnika da li je upućen u izgradnju solarnih panela u Nacionalnom parku, gospodin Vipotnik je rekao da o tome nema informaciju, a ja sam priložio ovdje da se dalo preko 7.000 maraka za studiju uticaja za izgradnju solarnih panela u Nacionalnom parku. I ko je kriv? Čiji je direktor bio? Sigurno nije iz SDS-a, nego iz SNSD-a. Što se tiče demografije, ko je kriv što je u ovoj školskoj godini prvi put upisano manje od 9.000 prvačića? Je li zato SDS kriv? Ko je kriv što je trenutno
20.000 manje studenata na upisanih studenata na našim univerzitetima u odnosu na prije 10 godina. Je li zato SDS kriv? A znate li ko je osnovao te institucije, univerzitete i ostale? Pa Srpska demokratska stranka. Ja dolazim iz sredine koja je demografski najstarija opština, jer ima 4200 penzionera, 4000 radnika. I zahvaljujući akademiku Voju Maksimović koji je doveo univerzitet, odnosno medicinski fakultet, i onda kasnije doveo Borišu Starovića, mi od toga živimo i to je jedna reprezentativna ustanova. Što se tiče penzija, dakle ovde ima brojka da je prosječna penzija samo malo da nađem, 461 konvertibilnu marku. U Federaciji BiH je 760, u Srbiji je 690, u Crnoj Gori je 790, pa kako je kod njih veća prosječna penzija? Ali dobro. Takođe, ovde imamo i aktivnost na izgradnju putne mreže i ja ću sada da vas totalno ovde razorim sa putem prema Šćepan polju. E, pazite, šta ste vi napisali? Aktivnosti planirane u 2024. godine. Pa kaže, eksproprijacija nepokretnosti za izgradnju magistralnog puta Foča Šćepan polje. To je 2024. 2025. sprovođenje pripremnih aktivnosti, uključujući izbor izvođača radova za izgradnju puta Foča Šćepan polje. I 2026. godine aktivnosti na izgradnji magistralnog puta Foča Šćepan polje. E, gledajte sada istoriju vaših obećanja za ovaj put. Krenut ću od 2015. kada se desila jedna saobraćajna nesreća i kada su tragično život izgubile tri mlade djevojke. 2016. obećanje vlade da se izradi glavni projekat. 2017. kreće izgradnja puta Foča Šćepan polje, vrijednost investicije 70 miliona evra. 2018. Neđo Trnić rekao da put ipak ima neke izmjene i da je projekat vrijedan 88 miliona evra. 2019. isti ministar saobraćaja izjavljuje da je u toku opet izgradnja nekog glavnog projekta, a da je Evropska banka za obnovu i razvoj obezbijedila 75 miliona evra. 2020. pred izbore počinje izgradnja puta Foča Šćepan polje. 2021. E, ovo je vrhunac. Gospodin Dodik izjavljuje, nije na listi prioriteta. 2022. Srpska demokratska stranka u Foči organizuje blokadu puta Foča Šćepan polje. Blokada najavljena 21.3.2022. 26.3.2022. Vlada izdvaja 40 miliona maraka za izgradnju puta Foča Šćepan polje. 2022. gospodin Dodik u izbornoj kampanji presjeca Vrpcu počeo put Foča Šćepan polje. 2023. gospodin Dodik dolazi u Foču i kaže idemo izgradnju autoputa Višegrad Trebinje. Ovo se zove šahmat. Dakle, meni je stvarno, ja hoću samo ovde da se priča iskreno. Nemojte, ljudi, jer kontradiktorne su vam izjave, mogu misliti šta će biti iduće godine. Iduće godine će biti da nije istina ovo što ste napisali sada u programu ekonomskih reformi. Da bi napredovali, direktori koji imaju negativne revizorske izvještaje, direktori koji prave minuse, na primjer u šumskom gazdinstvu, vi morate ismijeniti. Vi ste najveća politička partija, vi imate kvalitetnih kadrova, ali dovodite sve takve kadrove koji nemaju pojma. Oni rade i žive tako da je njima dobro dok su oni živi. Ne interesuje šta će ostati iza njih. Što ne smijenite direktora šumskog gazdinstva iz Foče? Čovjek je pred penziju, bolan čovjek, ne zna gdje se nalazi, samo da mu je sjesti i da ne kažem šta radite. Negativan revizorski izvještaj što imate univerzitetsku bolnicu Foča, koju ste otpisali poreski dug. Ko je odgovoran za to? Pa nismo mi odgovorni.
Ističe mi vrijeme, imao bi još to, ali bit će tema na kojima ću se nadovezivati. Toliko.